Poštovani gledalci, srdačan pozdrav iz studija Srpske radio televizije. Pratite vijesti. Predsjednica Narodne skupštine Srbije Maja Gojković boravi danas u zvaničnoj posjeti Crnoj Gori. Gojković, koja dolazi na poziv predsjednika Crnogorskog parlamenta Ranka Krivokapića, razgovarat će i sa predsjednikom Crne Gore Filipom Vujanovićem i premijerom Milom Đukanovićem. Protojera i Stavrofor dr. Velibor Džomić kazao je da je lider Demokratskog fronta Miodrag Lekić podržao govor mržnje prema crkvi koji je započeo odbornik Demokratskog fronta sa Cetinja Boban Batrićević i da će pravoslavni Srbi, Crnogorci i Rusi na to odgovoriti na izborima. Odbornik fronta sa Cetinja Boban Batrićević je prethodno u svojoj kolumni hodočasnike nazvao bradatim i znojavim, a hram u Podgorici hram Hristovog razvoženja. Na Kosoru u kućima podignut je spomenik Vojvodi Radonji Petroviću. Svetu arhijerejsku liturgiju služio je njegovo visoko preosveštenstvo mitropolit Crnogorsko-Primorski gospodin Amfilohije sa sveštenstvom i vjernim narodom. Poslije osveštanja crkve Svetog Jovana Krstitelja održan je pomen parastos, polaganje zemnih ostataka Vojvode Radonje i osvećenje spomenika. Predsjednik koalicije Udruženja izbjeglica Miodrag Linta najoštrije je osudio inicijativu Hrvatskog ministarstva odbrane da sljedeće godine organizuje vojnu paradu na 20. godišnjicu akcije Oluja, čiji je cilj bilo protjerivanje Srba. Prvi potpredsjednik vlade Srbije Ivica Dačić kaže povodom dvije godine od početka dijaloga Beograda i Prištine na nivou premijera da Srbija želi da nastavi te razgovore, ali da nema sa kim to da učini. Bivša zgrada Skupštine opštine u Sjevernoj Kosovskoj Mitrovici, u kojoj se sada nalaze prostorije civilne zaštite, sinoć je u dva navrata bila na meti nepoznatih napadača. Nepoznate osobe su prvo nešto prije 19 časova bacile tri molotovljena koktela ispred bivše zgrade Skupštine opštine u Sjevernoj Kosovskoj Mitrovici, da bi oko 22 sata i 30 minuta zgrada bila i kamenovana. Predsjednik Saveza nezavisnih socijaldemokrata Milorad Dodik izjavio je da će njegova stranka sa koalicionim partnerima, Demokratskim narodnim savezom i Socijalističkom partijom formirati novu vladu Republike Srpske. Dodik je napomenuo da je Republika Srpska stabilna i da u njoj se neće desiti nikakvi nemiri, iako to pojedini priželjkuju. Hrvatska policija po nalogu USKOK-a uhapsila je u nedjelju gradonačelnika Zagreba Milana Bandića, predsjednika uprave Zagrebačkog holdinga Slobodana Ljubičića i vlasnika CIOS-a Petra Pripuza, kao i još 16 osoba zbog korupcije na štetu grada, javili su hrvatski mediji. Bandić se tereti i za malverzacije u predsjedničkoj kampanji 2009. godine. Policija još uvijek nije saopštila imena svih uhapšenih. Vrijeme u Crnoj Gori danas pretežno sunčano, najviša dnevna temperatura do 26 stepeni. U glavnom gradu Crne Gore također će biti sunčano vrijeme sa najvišom dnevnom temperaturom do 26 stepeni. Uvaženi gledalci, bile su to vijesti Srpske radio televizije. Zahvaljujemo na pažnji i ostanite uz naš program.